momentima kada u našoj zemlji kreće nova kampanja za promociju i kupovinu domaćih proizvoda, strane diplomate nastavljaju sa svojom kampanjom kojom domaće političare lobiraju da favoriziraju njihove proizvode. U akciji prednjači Slovenija, koja inače preko svojih kompanija duguje milijune maraka u našoj zemlji. Samo recimo dugovi poduzeća Tuš veći su od 10 milijuna maraka. Zbog dugova Tuša prema domaćim dobavljačima i proizvođačima oglasila se firma Menprom. Tuš je napravio pa ostavio ogromna dugovanja, veća od 10 miliona eura, pokušavajući se pritome nekorektno povući sa BH tržišta i na taj način ostaviti višemilijonski dug građanima naše zemlje. Kompanija Tuš na čelu sa Mirkom Tušem 2009. godine svjesno je poslovanje prebacila na firmu Tuš Trade, čiji je početni kapital samo 2000 maraka. Time je započeta velika prevara s obzirom na činjenicu da se jasno radi o organiziranom kriminalu i prevari u privrednom poslovanju, te utaji poreza. Privrednici, među kojima i Menprom, su još u listopadu 2014. tužilaštvu BiH podnijeli krivičnu prijevu protiv Mirka Tuša, Milana Mlinara, Branka Cokana, Vida Habijana, te poduzeća Tuš d.o.o. i Tuš Trade Bihać. U prijavi je predloženo preduzimanje hitnih privremenih mjera među kojima zabrana bilo kakvih statusnih promjena navedenih preduzeća. Slučaj je proslijeđen i tužilaštvu Bosne i Hercegovine, no reakcije nema. Ukoliko je ne bude, iz Memproma će pozvati na bojkot slovenskih proizvoda. Firme i vlast Tuzlanskog kantona dobro su na svojoj koži osjetili kako rade Slovenci. Izvršna vlast ovog kantona najjači je zagovornik zaštite domaćeg. Kantonalni premijer kaže da postoje dva pravca zaštite. Prvi pravac je znači zaštita domaćeg kroz kupovinu domaćeg i drugi pravac i kroz favoriziranje, kroz zakonsku legislativu i drugi pravac jeste da kad je u pitanju investiranje stranih kompanija ovdje, znači moraju se osigurati potrebne garancije da se ovakve stvari ne bi u budućnosti ponavljale kad je u pitanju evo, kažem, kompanija Tuška. Nije ovo prvi put da Slovenija vrlo otvoreno podriva privredu Bosne i Hercegovine. Kada je kanton Tuzla odlučio zaštititi domaću farmaceutsku industriju, ambasadori, među ostalima i Slovenije, izvršili su direktan pritisak na čelne ljude tog kantona. Premijer Gutić diplomatama odgovara diplomatski. Ja o tom doživljam kao neku vrstu pritisak, doživljam to kao posao koji on svoj radi u okviru svog poziva. Mislim da je to bio dobar vjetar u leđa i ostalim kantonima. Neki su i tražili da dostavimo način i postupak, proceduru kako je to urađeno ovdje u Tuzli. S obzirom da su i drugi kantoni najavili da će slijediti primjer Tuzlanskog, slovenski ambasador, kako saznajemo, ovih je dana u živoj aktivnosti. Istovremeno pokušava ugasiti požare koje je iza sebe ostavio Tuš, te zapaliti nove u drugim industrijskim granama. To Slovenci dakako ne mogu uraditi sami. Na domaćim je akterima da prepoznaju ovu opasnost, jer kako kaže nova kampanja udruženja Kupujmo domaće, domaće ili strano, nije ti to isto.